And if I lose? Onda si izgubio, ali si probao. I to je ono što je najvažnije. Da li si ostao veran sebi i uradio ono što misliš da je ispravno? Jer vremenom sve pobede se zaboravljaju i svi gubici. Niko ne razmišlja o tebi više nego ti. Senzacije prolaze, ljudi idu dalje. Ali ako nisi veran sebi, ako si išao protiv sebe jer si se plašio, to je ono što će te proganjati. Ne gubitak. Čoveka ne proganja gubitak. Ljudi su otporni. Ustaju nakon poraza. Neki dobiju najviše snage baš kada izgube, jer su tada osetili moć autentičnog izbora. Izbora koji su oni sami doneli, jer su tako želeli. Čoveka ubija loše mišljenje o sebi, a to mišljenje je stekao povlačenjem, skrivanjem sebe da drugi ne bi videli kako se muči, kako mu je stalo, kako je i on čovek koji može da izgubi. Nije gubitak taj koji definiše čoveka, već njegovo povlačenje, da bi sačuvao sliku koju drugi imaju o njemu.